Ja sam bio na početku druge faze koja mora da se završi, mislim, u julu sledeće godine. Ja se nadam manje više na 1. jula, naš nacionalni dan. Što se tiče drugih investicija, to je nešto postepeno, ima interesa za hidroelektrane i srednje i velike. Ima interes, kao znate, i to je bilo i u crnogorskim medijama, projekt Brodarevo na Limu, Brodarevo 1-2, to su protečne brane i hidroelektrane, znači nema velikih rezervoara, ima mogućnost da nešto slično će se graditi na recima i u Crnoj Gori, ali sve ovo mora da bude i ekološki i ekonomski odgovorno. U žiži javnosti ovih dana Kanada se pominjala i kroz slučaj Zdravke Cimbaljevića, prvog LGBT aktiviste u Crnoj Gori koji je zatražio azil u Kanadi. Da li možete iskomentarisati taj slučaj? Mislim da specifičan slučaj ne mogu da komentarisam, to je u našem sistemu potraživanja azila i svako ima pravo na privatnost u ovom sistemu. Samo da kažem da mislim da sve ove procese odbrane prava svakih manjina, pa i seksualnih manjina, su dugotrajne socijalne procese. Zaštita je veoma važna i u ovoj zemlji. Mislim da i vlada Crne Gore, pa i političke stranke su se odlučili da sve ide u pravilnom pravcu i ovde. Vlada Kanade je otvorila kancelariju u Podgorici. Šta to znači za građane Crne Gore? To je centar za podnošenje aplikacije za kanadske vize, to je neka vrsta outsourcinga ovih servisa sa strane naše kanadske vlade. To je centar koji sabira pa i šalje aplikaciju, proverava i šalje aplikaciju u kanadsku ambasadu u Beču. Danas ste predstavili i mogućnosti studiranja u Kanadi. Šta to mladi ljudi mogu očekivati u kanadskom obrazovnom sistemu? Najviše ih ima na nivou mastersa i na doktorskom nivou. Ima stipendije, imamo sajtove Education in Canada pa i scholarships.gc.ca, specializovani za strane studente koji se interesuju za obrazovanje, za više obrazovanje u Kanadi. Imamo i mogućnosti za takozvane za kooperativno obrazovanje, znači 4 meseca rada, 4 meseca obuke, ali rada u svojoj budućoj struci, što je vrlo praktično, pa i isplativo, moram za finansiranje svojih studija. Sve ovo su mogućnosti ne samo u Torontu, Montrealu i Vancouveru, to su poznate kanadske gradove, ali imamo desetine univerziteta, 17 samo u našim provincijama Atlantike, znači ima mogućnosti i svaki student danas ume da surfuje u internetu i može da na ovim sajtovima, pa na sajtovima ovih univerziteta pronaći ove mogućnosti.